Mila je ponovo bez doma. Trenutno se nalazi u veterini Beograd, gde će ostati do udomljenja. Specifičnost njenog stanja nalaže da se formira komisija za usvajanje, kako bi bili ispoštovani svi uslovi koji su joj neophodni za normalan i kvalitetan život. Uslovi za usvajanje Mile jesu 24-časovno prisustvo uz psa, da je to kuća sa izlazom na zelenu površinu ili stan sa izlaskom na zelenu površinu i stalni prihodi, odnosno finansijska stabilnost novog usvojitelja, jer je to pas sa specifičnom ishranom i posebnom medicinskom negom. Uprkos hendikepu, Mila se ponaša kao i svaki drugi pas. Međutim, ona ne može sama da izađe iz korpe, pa joj je pomoć stalno potrebna. Samo da podsjetim da je Mila pronađena pre 3 godine ispod jednog automobila u naselju Medaković sa odsečenim šapicama. Nažalost, počinioci ovog zločina još uvek nisu pronađeni, a veterinari kažu da je u toku kasapljenja Mila doživela infarkt. Ona je zatim punih 8 meseci provela u veterini Beograd na oporavku, gde se istovremeno radilo na izradi specijalnih proteza za nju. Zatim ju je usvojila porodica Čarnić, ali nažalost, zbog teške porodične situacije, Mila je data ponovo na usvajanje. I pored nesreće koja je zadesila, Mila je puna života, obraduje se svakome kojoj priđe da je mazi, a mačke joj bez obzira na hendikep i dalje predstavljaju izazov. Svi zainteresovani koji mogu i žele da pruže Mili adekvatan dom i negu mogu poslati svoje prijave Sekretarijatu za komunalne i stambene poslove na adresu Kraljice Marije 1 Beograd ili na posebno otvorenu e-mail adresu udomljavanje.mile@beograd.gov.rs. Mirela Živković, televizija Pink.